Za dva dana fudbaleri Trajala sastaće se sa dobro poznatom ekipom iz Beograda u pretkolu Kupa Srbije. Stručni konsultant u fudbalskom klubu Trajal Miljojko Gošić istakao je ovom prilikom da je kup takmičenje koje pruža svim klubovima da se ravnomerno takmiče, naprave određene rezultate i pobede boljeg od sebe. To je jedan ozbiljan sistem, to je razvojni klub naravno, ali također ti igrači su usmereni, potkrepeni, naravno ti momci sa iskusnim igračima poput Banjeza, Vidića, Radulović i tako dalje i tako dalje, 4-5 igrača koji daju verovatno tom mladom timu određenu sigurnost i to je eto tako jedna velika inspiracija i motivacija za naš klub, za naš tim. A ovom prilikom bih pozvao i ljubitelje fudbala Kruševcu i okolini da dođu i pogledaju tu utakmicu. Mi imamo jedan mali hendikep zato što smo juče potrošeni u jednoj neravnopravnoj prvenstvenoj fudbalskoj utakmici gde smo sat vremena igrali se igrače manje. Po rečima iskusnog veziste Predraga Pavlovića, Trajal i Grafičar su do sada uvek igrali zanimljive utakmice koje su obilovale šansama i golovima, te je pozvao publiku da dođe u što većem broju i podrži Kumare. Naravno, da kažem da je Grafičar favorit, ali mi nećemo razapeti belu zastavu. Oni imaju prednost jer nisu igrali za vikend zbog velikog broja reprezentativaca. Mi smo se, da kažem, dosta iscrpili, bar zbog tog crvenog kartona, ali svakako da je kup takmičenja u kojima ne dobio uvek favorit na papiru. Dešavalo se to kroz istoriju da mnogo slabije ekipe prođu dalje, što eto, nadam se u našem slučaju da ćemo mi, iako smo na Naprednom stadionu koji i nije naš stadion, maltene ne mogu da kažem da se slobodno osjećamo i kao gosti na tom stadionu, uspeti da uz pomoć publike, koju bi još jednom pozvao u što većem broju, uspeti da ostvarimo cilj, a to je da prođemo glavnu rundu kupa. Utakmica između Trajala i Grafičara igra se u sredu 6 sati na gradskom stadionu. Ulaz za sve posetioce je besplatan.